Rekonstrukcijom nova fabrika vode će uz postojeće i dodatne kapacitete imati mogućnost da isporučuje kvalitetniju vodu, rekao je predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović tokom svoje posete ovoj opštini. Ovaj projekat je važan jer, kao što i sami veoma dobro znate, Vojvodina ima problem u velikom broju opština sa ne baš kvalitetnom vodom za piće i mi ćemo samo u ovoj godini, osim u Odžacima, investirati u nove fabrike za proizvodnju pijaće vode u Temerinu, u Beočinu. Vlada Srbije taj posao vodi u Kikindi. Radimo zamenu cementno-azbestnih cevi. Uhvatili smo se u koštac da baš završimo kompletno. Naš vodel u Odžacima je jako veliki problem, zato što imamo veliku tvrdoću vode. Naša voda je hemijski i bakteriološki ispravna, ali ima veliku tvrdoću. Za rekonstrukciju objekta koji će opština Odžaci koristiti kao kulturni centar izdvojeno je oko 67 miliona dinara. Pokrajinska vlada priprema i značajna finansijska sredstva, blizu 2 milijarde dinara, koja će biti uložena u osnovne i srednje škole, u rekonstrukciju i sanaciju postojećih objekata vrtića. Sekretarijat za poljoprivredu će ove godine izdvojiti i značajna sredstva oko 600 miliona dinara za revitalizaciju izvorišta i postrojenja za proizvodnju vode u manjim sredinama širom Vojvodine.